فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Evo, hvala Allahu, okupili smo se večeras u Allahove kući s iskrenim nijetom da činimo ibadet našeg gospodara Allahu Dželešanuhu. Okupili smo se večeras da čujemo nešto o Allahovu miljeniku, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Znači, tema večerašnjeg predavanja jeste poslanik alejhi selam kao milost svjetovima. I večeras je sa nama predavač Eldar Efendija Tutrić. On je student na fakultetu IPF-u u Zenici. I on je, braćo, nećemo ga puno ovdje, imali bi šta sigurno kazati, pohvalno, ali eto, pošto je on prisutan, nije baš to posunuto da ga falimo toliko pred nama. On je, hvala Allahu, veoma uspješan, dobar, ako nije najbolji, da bi najboljim studentima. Već je preveo i napisao 2-3 knjige, dobro prevodi, govori arapski, engleski, tako dalje. Jedan stvarno fin Heilinsa i sigurno je on dika i ponos fakulteta gore u Zenici, a i naše islamske zajednice, odnosno nas muslimana i ovdje cijelog kantona. I nadamo se da će nastaviti inšala raditi pute koje je dosad. On je već imao priliku protivno periodu, što ste mnogi upoznati, da govori o poslanika alejhi selam gore u Sarajevu na manifestaciji o poslanika alejhi selam, pa sam čuo podatak da prilike oko 10.000 ljudi posjetilo to sajam kojim su oni govorili o poslanika alejhi selam. U svakom slučaju, braće i sestre, sigurno da ćemo čuti svašta večeras pametno, poučno, što će nam koristiti da popravimo svoju pokornost prema Allahu dželešanuhu, što je, braće i sestre, nijet ovakvih naših skupova i druženja. Molim Allah Dželešanu da nam u tome pomogne i da nas sve nagrade koji su očeli svoje. Amen. Amen. Thank you.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر رب تنمي بالخير آمين Cijena braćo i cijenjene sestre, pozdravljam vas sve sa najljepšim pozdravom, islamskim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To je ujedno i džennetski pozdrav, kao što znamo. Ali večera sam pobogla, ne pričamo o tome, već pričamo o tome šta će nas dovesti do toga. A onaj koji je direktno pokazan put do dženneta jeste Muhammed. Sallallahu alaihi wa sallam. Vas cijeli je malo čas spomenuo našu manifestaciju po poslaniku alaihi sallam koja je bila organizovana u Sarajevu u proteklih 13 dana. Hvala Allahu, nakon Mekke, Medine i nakon toga države Bahrein na arapskom poluotoku, Bosna i Hercegovina je domaćin muzeja poslanika alaihi sallam. Subhanallah. Muzej poslanika alejhi selam. Četvrti put na kompletnom dunjalu da se organizuje ta izložba i baš je došla u našu malu Bosnu i Hercegovinu, u grad Sarajevo. Za 13 dana su pala, imali smo preko 10.000 ljudi koji su došli. Ne samo da sam dolazili muslimani koji već poznaju dobar dio poslanika alejhi selam životopisa ili sire, dolazio nam je ogroman broj muslimana koji imaju samo muslimansko ime. Ti nikada vidiš subhanu. To su ljudi koji na sebi nemaju ništa islamsko. Ljudi kojima vidiš da imaju minđuše uši. Ljudi koji se oblače totalno zapadno. Znači, bez ikakvih primjesa islama. Srednjoškolci, pogotovo ranijih mislima. Dolazili su da slušaju poslanika islama. Da bi stvar još bila bolja, dolazili su da slušaju nemuslimani. I da bi bude još bolje, dolazili su da slušaju kršćanskim teolozima. Sa fakulteta kršćanskog u Sarajevu i srednjih škola kršćanskih o Muhammedu alejhi Pa ima ništa ljepše nego da pričamo o Muhammedu alejhi selam. Pa večeras ako bude inša Allah, govorimo i mi o poslaniku alejhi selam. O jednom posebnom aspektu njegovog života. O njegovoj milosti koji je poslan kao kompletnom čovječanstvu. Još samo da napomenem, oni koji žele mogu od ponedjeljka do četvrtka u Zenici, u muzeju grada Zenice, od sutra već počeći od pola jedan kada će biti otvorenje manifestacije tog muzeja poslanika alejhi selam, upravo u našem gradu Zenci. Nije nam daleko ko može budu dođite, postoje posebne makete o životopisu poslanika alejhi selam. Dakle, nije samo slike, nego i posebne makete sa detaljima, sa velikim detaljima. Što se tiče poslanika alejhi selam, Allah uzvišen je rekao u 21. suri, suri Al-Anbiya, sura vjerovjesnici, u 107. ajetu. Fantastičan ajet su to. Ajet koji sve one koji napadaju Muhammeda alejhi selam, da je bio onaj koji nije bio milostiv, sve njima daje apsolutno odgovor da više nikada ne pomisli da ga napadnu subhana. Ajet glasi: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammede, mi smo te poslali samo kao milost lil alamin, svim svjetovima subhana. Poslanik alejhi selam nije poslan samo muslimanima. On nije poslan samo Arapima, on je poslan kompletnom čovečanstvu. I muslimanima, i nemuslimanima, Arapima i nearapima, bijelcima, crncima, svim drugim rasama subhanu. Ali ne samo to, Imam Taberi kada tumači prvi ajet sure Al-Fatiha, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ova sintagma Rabbil Alamin, gospodar svih svjetova, u stvari Imam Taberi kaže, ovi svjetovi, to je sve što je Allah uzvišen i ikada stvorio. Sve što je ikada stvorio, subhanallah. Drugim riječima, Muhammed a.s. je postan svemu što je ikada stvorio. Kao rahmet lil alamin, milost svim ljudima, svim svjetovima. U suri Al-Ahzab, Allah dželle šanuhu kaže, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Vi u Allahom poslaniku imate najljepši primjer, subhanallah. Uswatun hasana. Apsolutni primjer za svaki dio našeg života. Poslanikov alejhi selam sunnet nije samo neki parcijalni dio poslanikovog života. Njegov sunnet
jeste kompletan odnos prema svemu što je on u životu svom susretao. Krenuši od nemuslimana, muslimana, djece, žena, siromašnih, pa i životinja i biljaka, jer kao što znamo, i oni spadaju u živa bića. Što se tiče njegovog odnosa, inače prema ljudima, posebno interesantan događaj je, znamo svi da je događaj Tajfu, za vrijeme mekanskog perioda Muhammeda alejhiselam, kada je otišao da poziva nemuslimane, mušrike, politeiste, mnogobožce u islamu, kada su ga oni sa najgorim ljudima, poslali su najgore ljude na Muhammeda alejhiselam, njegovo plemenito tijelo je ranjeno, krvario je subhana, krvario je poslanik svih svjetova, rahmetan lil alamin, milo svim svjetovima, i krvarilo strane onih koji ne vjeruju u Allaha. Poslanik alejhiselam je bio tužan, ne zato što su ga napali, ne zato što su odbili da se spase i na dunjalku, a i na ahiretu. I zato što je znao da je Allahova jedina kazna za one koji umru nakon takvog čina, džehennem. A on je poslan rahmetan lil alamin, ne kao onaj koji će ljude odvesti u džehennem, već kao onaj koji ljude želi odvesti u džennem, svojom plemenitom porukom. Dolazi mu melek Džibril, subhanahu. Zamislite ovu situaciju. Melek Džibril, koji je po islamskoj ulemi najveći, najjači i najmoćniji melek na nebesima, subhanahu. Onaj koji mu je dostavio poslanicu od uzvišenog Allaha, dolazi Muhammedu alejhi selam i kaže mu: želiš li Muhammede sallallahu alejhi ve sellem da ono brdo sruši na narod Tajfa? A znate šta je poslanik alejhi selam rekao u hadisu koji zabilježi Imam Muslim? Kao odgovor na ovo, kada su mu ashabi rekli: zašto Allahu poslaniče ne propuneš i dova poklonike? Jer poslanika od ova alejhi selam se prima. Poslanik kada bi nešto zadobio, to bi bilo to. Nema više priče, Allah mu slušavao domu. Jer je mu bio Allahu miljen, hlata mu nebu mi ja, neča cvih nervijesti. Znate što je poslanik alejhi selam rekao? Rekao je: inni lem ubat la'anan, wa innama buhithu rahmatan. Ja nisam poslan kao onaj koji će da proklinje, ja sam poslan kao milost, subhanahu. Mogao je da naredi meleku Džibrilu, da zamoli Allaha da uništi i taj narod, sva njima pokoljenja. Ali poslanik alejhiselam je rekao: lem ubat la'anan, nisam poslan kao onaj koji proklinje, wa innama buhithu rahmatan, ja sam poslan kao milost, milost svim svjetovima, subhanahu. Poslanik alejhiselam je bio onaj koji nije bio zlopamćen. Stani milost svim svjetovima. Nije pamtio loše one ljude koji su najgore stvari davali. Nažalost, u današnje vrijeme mnogo je raširen sihr, kao što svi znamo. Jevrej je uradio ili napravio sihr poslaniku alejhiselam. Poslaniku uzvišenog gospodara napravljen je sihr. I to je poruka za sve one koji su iskušani sa ovim. I zamislite ovo, poslanik alejhiselam je dobio objavu od Allaha dželešanu putem sna, a kao što znamo, snovi poslanika su objava. Koji jevrej mu je učinio to? Tačno je znao po imenu koje. I ashabi su mu rekli: Allahu poslaniče, reci nam sam, taj jevrej se zvao Lebit ili Lubejt. Reci nam Allahu poslaniče, otići ćemo i ubiti ga. Završi njegov život, zbog toga što ti je uradio, subhanahu. A znate šta je poslanik alejhiselam uradio? Oprostio mu, subhanahu. Oprostio tako nešto veliko. Poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, je imao velike probleme zbog tog sihra. Kako po noći, tako i po danu. U svakodnevnom životu, u interakciji sa svojim suprugama i sa drugim ljudima. Ali on mu je, sallallahu alaihi wa sallam, oprostio. Zatim, kao što znamo, poslanik alejhiselam je za vrijeme svog života pokušao, jedna žena ga je pokušala otrovati. I on je popio dio tog otrova, što mu je kasnije malo naškodilo u životu. Ali poslanik alejhiselam znao je koja je ta žena, ali nije joj oprostio, subhanahu. Kakve su ovo samo poruke za sve nas muslimane? Mi ne moramo da halalimo sve u životu, logično. Ako nam neko radi nepravdu, imamo pravo da to ne halalimo. Ali poslanik alejhiselam, subhanahu, ovako velike stvari, pokušaj ubistva, poslanik alejhiselam je halalio. I meni jedan od najdražih slučajeva, a ovo samo neki mali isjerci od ogromnog broja. Poslanik alejhiselam, kao što znamo, za vrijeme 13 godina u Mekki, od svoje 40. godine po lunarnom kalendaru, 39 imao po gregorijansku, kada je dobio objavu prvo da Allah je odlašavio. Poslanik alejhiselam biva izložen najgorim torturama, najvećim mučenjima, apsolutnom terorizmu od strane mušrika. Oni njegovi ashabi,
ubijani, opljačkani, istjerani iz Mekke kasnije kada je bila hidžra subhanallah. Kada su bili u Medini, mušnici su slali ogromne povorke Muhammedu alejhi selam. Povorke da unište islam u Medini. Bitka na Bedru, velika bitka. Kasnije bitka na Uhudu, bitka na Hendeku. Subhanallah, velike bitke. Poslanik alejhi selam i Osmani jedva se obranili. Da im Allah nije pomagao, ne bi se ništa odbranili. Uvijek je bilo mnogo manje muslimana nego mušlika. Poslanik alejhi selam, kada dolazi prilikom fethu Mekke, odnosno oslobođenja, ne osvajanja Mekke, dolazi u Mekku sa 10.000 dobro naoružanih boraca. Poslanik alejhi selam nije pobio stanovnike Mekke, a mogao jer nije bilo borbe. Poslanik alejhi selam nije ih pobio. Subhanallah, šta su mu radili? Najgore stvari smo radili. Između ostalog, unutrice deve su na njega kada je bio na sežbi, subhanallah. Kada je bio na sežbi, na njega su bacili. Poslanik alejhi selam, šta je uradio? Kada su mu rekli, kada je imam stvari pitao, šta mislite Kurejše, šta ću ja danas sa vama uraditi? On im je tada rekao, ja vas danas neću koriti. Učinit ću ono što je Jusuf alejhi selam uradio svojoj braći. U suri Jusuf Allah Želešanu, kada spominje naš slučaj Jusuf alejhi selam, kasnije kada je postao vladar, kao što znamo, on je rekao svojoj braći, koja su ga bacila u bunar, La tahribe alejkumul jevm, jagfiru Allahu lekum. Ja vas danas neću koriti, Allah će vama upasti. Subhanallah. Tako velike stvari. I to je poslanik alejhi selam rekao isto mušnicima koji su ga toliko mučili, koji su njegovog dragog Amidžu Ebu Hamzu na najsvirepiji način ubili, subhanallah. Njegove najbliže prijatelje, ashabe, su mučili i ubijali, kao što su bili roditelji Amara ibn Jasira, subhanallah. Na najgori način su ubijeni. Poslanik alejhi selam kaže, da, tri dana ikom njemu, ja vas danas neću koristiti, subhanallah. A zašto? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. Ova ajka se prevede bukvalno sa arapskog jezika, bilo bi Muhammede, mi te ni za što nismo poslali, osim da budeš njemu svetom. Subhan. Apsolutna milost. Jedan od posebnih stvari jeste da poslanik alejhi selam je posebno definisao samilost. Jedne prilike ashab Abdullah ibn Mas'ud, jedan od prvih muslimana, je čuo od poslanika alejhi selam kako on kaže muslimanima da moraju biti samilosni. A oni su ashabci odgovorili, pa poslaniče, mi jesmo samilosni. Mi smo uvijek samilosni jedni prema drugima. Znate šta je poslanik alejhi selam rekao? Nije samilost da budete samilosni prema svojoj braći, odnosno prema svojim prijateljima, drugarima, onima s kojima se inače družite, s kojima ste najčešći, i onako ih volite i želite biti samilosni prema njima. Samilost prava je da smo samilosni prema svim ljudima. Ovo su riječi poslanika, ali sam. Znači, nije samilost da budemo samilosni samo prema najbližima, već je samilost da budemo samilosni prema svima. U suri Fussilet, u 34. ajetu, Allah Želešanu kaže وَلَا تَسْتَوِ الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. Dobro i zlo nisu isto. Subhan. Dobro i zlo nisu isto. Na zlo dobrim uzvrati. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Na zlo dobrim uzvrati, pa će ti tvoj neprijatelj, dušmanin, prisni prijatelj postati se tamo. Poslanik alejhi selam, druge ajete, znao daleko bolje od svih nas. Znao je tumačiti najbolje od svih nas. A Aisha radijallahu ta'ala anha, jedne prilike kada je upitala kakav je bio poslanik alejhi selam, ona je odgovorila kana khuluquhu al-Qur'an. Jego ahlak je bio Kur'an. A što je Kur'an? Pa sve ovo što govorimo, subhanu. Ovi prelijepi ajeti. Nažalost, mnogi ljudi i dan danas napadaju Muhammed alejhi selam, kao nazivajući ga najgorim nadimcima, samo zato što ga ne poznaju. Upoznajte ga, pa ćete onda ga zavoljeti sigurno. Poslanik alejhi selam je imao jednog ashaba posebno, Enes ibn Malik. On je bio njegov sluga. Njegova ga je majka dovela poslaniku alejhi selam kada je imao samo 9 ili 10 godina, zavisno od vremena. Odlično dijete, mali dečačić. Poslaniku alejhi selam je dugo vremena služio. Enes ibn Malik, kako stoji kod imama Muslima, kaže, poslanik alejhi selam nikada me nije ukorio. Nikada nije rekao što su uradio ovako, što su uradio onako. Današnjem vremenu, subhanallah, ako pogledamo samo u pogledu naše supruge ili naše majke ili roditelja ili naše djece, jer Enes je bio dijete u to vrijeme, ljudi čim nešto nije malkice, moglo bi možda da bude suprotno našoj volji. Što su to tako? A joj, kako si mogao tako nešto raditi? Sanita alejhi selam.
Enes od nikada tako nešto nije uradio. Jedne prilike, kod malo muslima također stoji, Enes je bio dijete, volio se igrati, biti sa djecom i tako dalje. Muhammed Ali sam vam rekao da odi do jednog mjesta. Enes ibn Malik kaže, pomislio sam u sebi, dragi Allah, odlaz, daj mi se samo malo digat sa djecom. I ja sam bio malo krenuo polako, hajde, odaj naprijed malo s djecom. Ušao Enes da se igra sa djecom. Sani Ibn Ali sam dolazi sa leđa, subhanallah. Nije rekao, sti normalan, sti normalan, bol. Ne, nije mu to rekao. Nego ga je sa leđa uhvatio i kaže, Enes, osmjehujući se, subhanallah. Osmijeh je vrlo bitna stvar. Osmjehujući se, Enes, a što ne ode tamo gdje sam ti rekao? Subhanallah, nije galamio, nije pozivao tomu. Milo se, s njim cijetanje. Interesantno je da u pogledu ashaba poslanika alejhi selam, svi ashabi su mislili u stvari da su oni najdraži poslaniku alejhi selam. Svaki ashab pojedinačno je mislio da je najdraži poslanik alejhi selam. Pa tako Amr bin al-As je bio veliki protivnik poslanika alejhi selam, kad se prešao na islam. Dolazi poslanik alejhi selam i kada ga vidi, kaže, bilo mi je više stid da ga gledam. Subhanallah, bilo je stid da gledam, kaže, mislio sam, sve što ga više gledam, sve ga više volim. A svaki put kada bi imao poslanik alejhi selam interakciju sa svojim ashabom, svaki ashab je mislio da ga poslanik najviše voli, subhanallah. Imao je takav odnos prema svima, bio je jednak prema svima, subhanallah. U hadisu kod imama Tirmizije stoji, tebessel li vaši ehike leke sadaka, osmijeni se svome bratu i to ti je dobro djelo. Savremena psihologijska istraživanja, znači psihologija, neću vas tušiti, ne skrajte se, ali znam jedno istraživanje, vrlo kratko. Dokazala su da osoba koja ustane na lijevu nogu, čita da njoj da Allah sačuva, ona ustane, ali ko će danas na posao, ko će u školu, ko će ovo, ko će ono. Samo neka je neka osoba, a slijedi vas u njoj, da sam ja gledan, koja slijedi vas u njoj, neka je sretnik i neka joj se od srca osmijete, kaže, salamu alaikum, brate, gdje salamu alaikum, sestro, kako si mi danas, jesu li dobro, jesu li se naspavao? Istraživanja su pokazala da čitav dan možda joj se promijene sa vama. To su savremena istraživanja, prije nekoliko mjeseci objavljene. Poslanik alejhi selam je ovo rekao prije 14 stoljeća. Vrlo bitna stvar. Jedne prilike poslanik alejhi selam koji je bio također čovjek. Poslanik alejhi selam nije bio melek. Poslanik alejhi selam nije bio svetac. U islamu nema svetaca. Jedne prilike dolazi jedan čovjek. Poslanik alejhi selam. Poslanik ga nešto, nećemo reći nije ga podnosio, ali nije ga pako simpatisan. Pa zašto? Pa taj čovjek je bio narod poznat onako, malo je šaran. Ljubim to sa niko reći sa vam i kuca na vratu. Sad nije kada se nam je vidio kod ovaj. Jaj, namrgodio se kontakt su prava, otkud on. Ali kada je pustio vrava u kuću, ulaži ovaj čovjek, sad niko se rasmio. Dobro došao, kako si mi, jesli se naspavao i tako dalje. Pa su kasnije sahabi pitali, pa kako ti u Božji poslanić, ti mu se nasmijao, znamo da ga ne voliš. A poslanik alejhi selam reče, kod Allaha najgori položaj ima onaj koga ljudi napuste zbog njegovog lošeg ponašanja. Subhanallah. Ovaj hadis nije daji, nije mevdu, apokrifan. Ovaj hadis je zabilježio ima muslim. Subhanallah. Kod Allaha je na najlošijem položaju onaj koga drugi ljudi zamrze zbog njihovog odnosa prema njemu. Ima muslim zabilježio ovaj hadis. Tako jedne prilike isto poslanik alejhi selam dolazi kod svojih ashaba, kako bi daži imam Tirmizi. I oni su mu ustali, iz poštovanja prema njemu. A poslanik alejhi selam to nije dozvolio. Subhana. Poslanik im nije dozvolio, iako je mogao da bude na najvećim stepenima kod njeg. Ali nije im to dozvolio. Zamislite ovaj slučaj. Poslanik alejhi selam kada dolazi u Medinu, znamo da se smjestio u kuću Ebu Ejuba el-Ensarija, poznatog ashaba. Oni mu grade džamiju. A pored džamije grade kuću poslanika alejhi selam, koju je on proveo 10 godina. Maketu te kuće možete vidjeti ako je u muzeju poslanika alejhi selam u Zenici. Maketu, kompletnu maketu, izgrađena tačno u Medine, napravljena alhamdulillah. Zamislite ovo su malo. Ta kuća je bila dimenzija 5 metara, Allah. 5 metara sa 4 metara, 20 kvadratnih metara. Garsonjera u njoj je proveo 10 godina. Subhanallah. Danas kod nas ako nema kupatila, nemaš jedne, bar spavaće sobi, pa brate, neću ja tako, nemaš to tako, neću da se ženim, nemam 5 soba, nemam 2 automobila, nemam posao 3000 mara plate. Poslanik alejhi selam, subhanallah, 10 godina provodi u kući, 5 metara sa 4 metara, Allah. U jednoj sobi, to također možete vidjeti gore u muzeju poslanika alejhi selam, u jednoj sobi mu je bila i kupaonica, i toalet, i mjesto gdje je spavao, i mjesto gdje je jeo. Sve čisto, na najvećem stepenu higijene.
je subhanallah. Znamo da je poslanik Ali sallam rekao u hadisu koji je zabilježio Muslim, također, at-tuhuru šatrul iman, ili at-taharatu šatrul iman. Čistoća je dio vjere, subhanallah. Poslanik Ali sallam je to najbolje znao. Zamislite ovo, u takvoj kući nije imala CD televizora, nije imala najnovijih savremenih sredstava komunikacije ili Facebooka da širi svoju kuću. Ta kuća je bila obrađena, subhanallah, sa čerpićem. Bila je pokrivena palminim lišćem i glinom. Iz takve kuće, obične garsonjere, prije 14 stoljeća, u pustinji gdje nije bilo kako treba ni vode, poslanik alejhiselam je poslao od Allaha najveću poruku. I ta poruka i dan danas je jedna od najjačih poruka na čitavom čovječanstvu. Hvala Allahu, pa je mi slijedio. Kada je poslanik alejhiselam nekoga kritikovao, on nikada ne bi, ne bi nikada gledao da ga uvrijedi. I uvijek bi spominjao djela koja je taj čovjek radio, a ne bi spominjao osobe. Ako je onda uradio nešto loše, poslanik alejhiselam da sam u njegovom vremenu bi rekao, onaj tamo je uradio to i to. A ne bi rekao, odar je uradio to, odar je kriv, odar ne valja. Poslanik je kritikovao djela, a nije kritikovao ljude. Jedan interesantan događaj, subhanallah, također spominje ima Muslim. Ima jedno posebno poglavlje, oni od vas koji imaju Muslimu zbirku hadisa od doktora Kurdića, posebno poglavlje dobročinstva se zove, mislim da je 7. tom. I tamo se spominje ovi događaje, provjerite ih slobodno. Ima još veliki broj događaja. Među ostalo, kažu ashabi, poslanik alejhiselam nikada nijednom čovjeku nije u facu, što bismo mi rekli, direktno u lice, rekao to ti ne valja. Ti čovječe ne valjaš, jesi se udjedan, jesi vaka, jesi naka, što si ovo, što si ono. Nikada ne bi u facu direktno rekao. Subhanallah, poslanik nije bio munafik. On je to na najljepši način govorio, ali ne bi govorio u lice ljudima, u facu ljudima ono što bi ih rastužio. Subhanallah, pazio je na emocije ljudi, nije samo bilo, evo ti vam, evo ti vam. Sunnet poslanika, ali se nam je daleko širio. Vrlo interesantan hadis, zabilježio ga Imam al-Hakim u svome dijelu Mustadrak al-Sahihajn. On glasi, la darara wa la dira, nema štete, ni se na štetu uzraća štetu. To je ujedno jedno fiksko pravilo. Poslanik alejhiselam u ovom hadisu kaže, onaj ko nekome učini štetu, Allah će njemu učiniti štetu, subhanallah. Vrlo bitna stvar, ovaj hadis je sahih. A onaj ko oteža nekom čovjeku, Allah će njemu otežati. Zato kada ljudima govorimo o vjeri, kada ljude pozivamo o vjeri, imajmo na umu 125. ajat sure An-Nahl, gdje Allah dželešanu kaže, ud'u ila sabili rabbike bil hikme wal mev'idah. I ljude poziva, u putu gospodara svoga poziva na najljepši, mudar i lijep način, sa najljepšom riječom. Nekada treba malo zategnuti, ali ne toliko da ta veza pukne. Kao što sam već spomenuo, poslanik alejhiselam, kada je gradio svoju kuću i svoju džamiju, poslanik alejhiselam džamiju, nije pustio ashab, eto vi radite od djela morte. Poslanik alejhiselam je direktno sa njima učestvovao u izgradnju toga. Vrlo bitna stvar. U današnjem vremenu, oni koji napadaju poslanika alejhiselam, koji pričaju o njemu, ne samo da ne znaju o njemu, već se i pravi da ne znaju. Koliko samo danas puta možemo čuti kako neko napada prava žene u islamu. Pa žena je potlačena, joj, moraju ostaviti maramu, tamo ovamo. Neće ulaziti u pogledu ti propisa koji su jasni kao dan, nema potrebe da ulazimo. Ali poslanik alejhiselam, prije 14 stoljeća, kada većina ljudi nije ni razmišljala o pravima žena, kada na zapadu, pogotovo u zapadnoj crkvi, bile su koncili koji su raspravljali o tome da li postoji duša u ženi. Subhanallah, zamislite to. Da li postoji duša u ženi, da li žena ima dušu, o tome su oni raspravljali. A znate što je poslanik alejhiselam na drugom kraju svijeta rekao? U oprosnom hađu, gdje je bilo oko 100.000 ashaba, istavu su bin nisai hajra. O ljudi, oporučujem vam lijep odnos prema ženama, subhanallah. Posljednja hudba, veliki vasijet, kompletnom umetu, poslanik govori istavu su bin nisai hajra. Opominjem vas, ostavljam vam u vesijet, u emane, lijep odnos prema ženama. U hadisu koji je zabilježio Imam Ahmed, u vjerodostojnom, stoji hijarukum, hijarukum min zaihim. Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Sunnet je jasni su malo. Kogod nam nešto kaže protiv prava žena i slavu, evo vam, sami se pozabavite tim. Poslanikov alejhiselam odnos prema robovima. U vremenu kada je poslanik alejhiselam došao, bilo je potpuno normalno da ljudi, i oni koji su bili slabijeg imovinskog statusa, da imaju stvari robove. Jedan od njih je bio Anes ibn Malik, koji, kao što sam već spomenuo, nikada nije od poslanika alejhiselam nikakvu ružnu stvar osjetio.
A drugi primjer možemo uzeti Zejd ibn Thabita, radi Allahu anhu. Taj ashab je bio posiljen od strane poslanika već slavu u početku. Međutim, kao što znamo, kasnije Allah Zalašanu objavlja u suri Al-Ahzab, udru humri abarihim, zovite i počeo ima njihovi. Znači, zabranjeno da neko usvoji djete. Dozvoljeno da se brine o jetimu ili o siročetu, ali ne da ga usvoji da mu dadne svoj prezime. Poslanik Ali sama je to znao. I kada Allah to naredio, onda je on uzeo Zejda da bude kao njegov pomoćnik. Nakon nekog vremena dolazi otac, pravi otac, biološki otac Zejd ibn Thabita, poslaniku alejhi selam i hoće da otkupe Zejda od poslanika alejhi selam. A poslanik alejhi selam im reče, a šta mislite da mi prepustimo Zejda? Subhanallah. Neka on odluči šta hoće. I Zejd ibn Thabit nije htio da napusti poslanika alejhi selam i da ode sa svojim ocem, sa svojim amirom. Subhanallah. Kaže, Zejd ibn Thabit, Muhammed alejhi selam mi daje ono što bi vi nikad ne možete dati. Subhanallah, smiraj srce. Rahmatullahi. Ne samo da je Muhammed alejhi selam bio posebno odnos prema muslimanima, ovo što smo već spominali. Poslanik alejhi selam imao poseban odnos prema nemuslimanima. Ponovno u današnje vrijeme, nažalost, mnogi ljudi napadaju islam, kako su loši prema nemuslimanima bili u tog svoje historije. Poslanik alejhi selam je bio pravedan apsolutno prema svima. Kada je Muhammed a.s. došao u Medinu, sklopio je veliki ugovor, medinsku povelju i medinski ustav, prvi pisani ustav u historiji čovječanstva sa Jevrejima. Jedne prilike, jedan ashab ukrao je štit. Ashabi su također bili ljudi. Ukrao je štit od jednog drugog ashaba. Pa su drugi ashabi počeli tražiti da vide ko je taj koji je ukrao. Ovo ja sam je to primijetio, pa je podmetno taj štit svoje prijatelju Jevreju. Dolazi ashab, pronalazi kod tog Jevreja štit, stvar gotova. Sve upućuje na tog Jevreja. Kako god okrenu, ta Jevrej je kriv. Nema druge dva. Dolazi pred poslanika alejhi selam. I poslanik alejhi selam, samo što nije osudio tog Jevreja, da ga osudi kaznom za krađu. Allah uzvišeni, objavljujem iz sure An-Nisa 105. ajet, subhanallah. Allah uzvišeni, gospodar svih svjetova, objavljuje ajet, povod obe ovog ajeta, da spasi čast jednog Jevreja. I kaže uzvišeni Allah, وَلَا تَكُلِّ الْخَائِنِينَ حَسِيمَ مُحَمَّدَ sallallahu alaihi wa sallam, ne budi zaštitnim varalicama. Poslanik alejhi selam je poseban odnos imao i prema životinjama, jer i životinje su u stvari svjetovi. Životinje su posebni svjetovi, ali je poslanik alejhi selam poslanika u milosti s njima. Jedne prilike, poslanik sallallahu alaihi wa sallam dolazi u jedan vrt, i u tom vrtu je vidio jednu drevu. Prilazi joj, jer je vole životinje. Pogledi je po glavi, ona pusti suzu, subhanallah. Poslanik alejhi selam s obzirom kaže, ko je vlasnik ovog vrta ovdje? Dođe na ashab, kaže Allahu poslaniče, ja sam vlasnik. Kaže poslanik alejhi selam, ova mi se deva požalila na tebe. Kaže da je izgladnjuješ i da preopterećuješ preko njenih mogućnosti, subhanallah. Prije 14 stoljeća, poslanik alejhi selam daje životinjama njihova prava, a da ne govorimo o pravima ljudi. Ovaj hadis je zabilježen imam Ebu Davud i on je sahih. Druge prilike, poslanik alejhi selam sa svojima ashabima je prolazio pred jednog mjesta, pa je vidio kako iza njegove glava jedna ptica leti. I stalo je kruži za njegove glave, ptica su hvala. Poslanik alejhi selam upita, ko je uznemirio ovu pticu? Kad neki ashab se javljaju, kaže, mi smo uzeli njene mladunča. Poslanik alejhi selam je tad naredio da vrate mladunča toj ptici. Ovaj hadis zabilježi imam Ahmed i on je također sahih ili vjerodostojan. I još jedan primjer, poslanik alejhi selam je kada su krenuli muslimani na Hudejbiju, mirovni sporazum, 9. godine po hidžri, naredio je kompletnoj povorci muslimana, ogroman broj muslimana, da promijenu svoju putanju kako ne bi uznemirali psa koji se porađao, subhanallah. Kako ne bi uznemirili običnog psa, običnu životinju, koji danas mi većina mrzimo. Poslanik je promijenio rutu kompletnih muslimana, znači da idu zaobilaznim putem kako ne bi zamirili tu životinu. Muhammed alejhi salatu vesselam uvijek je bio pravedan. U svakoj situaciji je bio pravedan, jer on je zaista rahmetan lil alamin. Allah uzvišeni kaže u suri Al-Maide, 5. sura Kur'ana, 32. ajet, obraćaju se kompletnom čovečanstvu. Onaj čovjek koji ubije drugog čovjeka,
koji nije ubio nikoga i koji na zemlji nered ne čini kao da je sve ljude poubijao. A onaj čovjek koji spasi život jednom čovjeku koji na zemlji nered čini, ne čini i koji nikoga nije ubio kao da je sve ljude spasio. Subhana. Kako lijepa poruka islama. Svi oni koji se odluče, koji toliko budu hrabri da napadnu muslimane, da smo mi teroristi, da smo mi zločinci, da smo mi oni koji toliko napadamo, toliko ubijamo drugi ljudi. Evo vam dokaz iz Kur'ana. Evo vam dokaz iz života poslanika alejhi selam. Sunnet nije samo određeni dio poslanika alejhi selam života. Nije samo vezan za ibadete, za ono što mi u stvari radimo prilikom našeg namaza, poslije namaza, prije namaza. Nije samo vezan za obredoslovlje, odnosno molbe ili molitve uzvišenom Allahu dželešanu. Sunnet je daleko, daleko širi pojam. Svakako, postoje stvari koje su najvažnije. To niko ne smije da spori. Ali također ne možemo reći da slijedimo u potpunosti sunnet poslanika alejhi selama sve dok ne budemo dobri prema svim ljudima koji nas okružuju. U hadisu koji je zabilježio Buhari i Muslim, poslanik alejhi selam je rekao: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Niko od vas neće biti mu'min, pravi, iskreni, najdublji, najjači vjernik sve dok ne bude želio svome bratu ono što želi samo sebi. Ako vi ovdje što me sada slušate, ako vam ja u stvari ne želim svako dobro i na dunjalku i na ahiretu, onda ja nisam pravi mu'min, nisam pravi vjernik. To je apsolutna maksima Kur'ana i Sunneta. Željeti svima dobro, odnosno željeti svima ono što želimo samo sebi. Poslanik alejhi selam je ovo davno rekao. Ovdje bi se moglo zaista još mnogo toga reći. O poslaniku alejhi selam odnosu prema siromasima, prema jetinima, prema siročadima, prema svim ljudima. Vidjeli smo da je on bio milosti prema svojim najljučim neprijateljima. A to je dovoljno da čovjek pokaže svoju milost. Lako je biti zločinac prema onome koji je u nižem položaju od vas. Prema onome koji je po svojoj konstituciji, kao što je žena, što je slabiji. Koga možemo udariti onako, tek tako, iako je to islam striktno zabranio. Ali čovjek to može uraditi. Je li tako? Može. Jer može da to uradi. Sa druge strane, onaj ko oprosti, kada može da uradi zločin, to je prava milost. Poslanik alejhi selam, kada je mogao da pobije sve mekanske mušlike, kada je mogao da sruši ono brdo na Tajf, da pobije sve stanovnike tada, on je tada rekao, i ovo molim vas zapamtite da svojim mišljavanima završava, poslanik je tada rekao: "Inni lam ub'ath la'anan, wa innama bu'ithtu rahmatan." Ja nisam poslan kao proklinjač, onaj koji proklini, ja sam zaista poslan kao milost. A milost nama, prava milost jeste da, slijedimo poslanika alejhi selama u njegovom svakom segmentu. Od njegovih ibadeta, preko njegovih odnosa prema drugim ljudima, prema ženama, prema siromasima, uvijek to imamo na umu. Čak poslanik alejhi selam dao je prava i onima koji su preselili, oni koji su umrli, subhanallah. To ni jedna druga vjera nema. Mi smo originalna vjera, imamo originalnu objavu Kur'ana. Alhamdulillah, rabbil alamin. Na kraju ću još spomenuti hadis kod imama Ahmeda, je također zabilježen, gdje stoji poslanik alejhi selam nikada nikoga nije udario, osim naravno u borbi. Poslanik alejhi selam nikada nije nikoga udario. I kad god bi bila dvije stvari, jedna teža i jedna lakša, poslanik uvijek izabira onu koja je lakša. U suri An-Nisa, u 24. ajetu, Allah dželešanu kaže: "Yuridu Allahu en yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa." Allah želi da vam olakša, da vam bude lahko, a čovjek je stvoren kao slabašno biće. Ljudi, neki mogu da slijede sunnet u potpunosti, neki mogu da daju svoj život, svoje kompletno vrijeme začavaju sunneta poslanika alejhi selam. I njima njihovoj konstituciji, njihovoj duši, njihovom tijelu to odgovara, znači kod Allaha biti za to posebno nagrađeno. Ali nisu svi ljudi isti. Poslanik alejhi selam je to najbolje znao. Nisu svi ljudi isti. Neko ne može odmah da klanja noć i namaz svaku noć. Zato treba dosta truda, dosta odgoja. U jednom hadisu poslanik alejhi selam, koji je samo mogao bespogovorno izvršavati, iako ovaj hadis po nekim učenjacima nije ispravan, ali imam svoju ljudi ga ocijenio kao ispravan. Poslanik alejhi selam je rekao: "Edebeni rabbi fa ahsana ta'dibi." Poslanik Allah me odgojio i uljepšao moj odgoj. Poslanik alejhi selam je Allah odgojio, a sahabe je odgojio poslanik alejhi selam. A ko nas odgaja? Nažalost, za nas mnogi naši odgajatelji koji se busaju da su muslimani, rade suprotno islamu. Zato, da bismo mi u stvari bili pravi sljedbenici poslanika alejhi selam, trebamo da imamo obzira prema drugim ljudima. Imam Ahmed, kad god bi davao fetve, za sebe bi najteže stvari uznao, jer je znao da on to može podnijeti.
Ali kada bi davao drugima fetve, on bi im davao one stvari koje su lakše za njih. Allah uzvišeni kaže u 185. ajetu sure El-Bekare: Yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr. Allah želi da bude lahka vjera, a ne da poteškoće imate, subhanallah. Posljedna stvar večeras, početak Kur'ana i kraj Kur'ana. Mislim da je lijepo da s tim završimo. Početak Kur'ana može biti kao početak čovječe i vere. Kraj Kur'ana može biti kao kraj čovjekovog života, ako uzmemo metaforično. Na početku Allah dželešanu, pogledamo kako počinje Kur'an. El-Fatiha znači ona koja je otvara. Allah uzvišeni ne počinje riječima obavljajte molitvu, obavljajte namaz. To su najvažnije stvari u islamu, to niko ne spori. Ko toga nema, nema temelje vjere. Ako nema temelje vjere, kao što ni kuća koja nema temelja, ne može da opstoji. Prva stvar, Allah dželešanu kaže Elhamdulillahi rabbil alemin, hvala, zahvala Allahu dželešanu, gospodaru svih svjetova. Ar-Rahman ar-Rahim, milostivi, samilostivi, sve opći dobročinite. To je početak Kur'ana. Nije idi ubi uradi ovo, uradi ono. Početak Kur'ana. A što je kraj Kur'ana? Kul a'udhu bi rabbi nas. Reci, traži utočište kod gospodara ljudi. Boga ljudi, vladara ljudi. Utočište se traži, subhanu. Početak je zahvala Allahu dželešanu. Početak čovječeg života jeste da konstantno ima na umu, kroz čitav svoj život, ko je Allah dželešanu, da mu se zahvalio i tako dalje. A kraj života čovjeka jeste da bude svjestan da nikada neće moći da uspije na ovome svijetu i na budućem svijetu, osim ako ima utočište od uzvišenog Allaha. Kako postići utočište? Sljedeći ovaj kompletan sunnet, milost gospodara svjetova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Želim vam svako dobro i još jednom vas pozivam da dođete gore ako bude u Zenicu od ponedjeljka, od pola jedan, od četvrtka.